Na okruglom stolu kako inspekcije mogu da zaštite građane Srbije i ekonomiju, izneto je niz predloga na ovu temu. Sama organizacija inspekcijskih službi i preklapanje prinadležnosti ukazuju na potrebu reforme ovog sektora. 33 inspektorata u okviru 14 ministarstava ima preko 1000 propisa koji nisu poznati ni privrednim subjektima, a još manje građanima. Srbiji je potreban nov zakon o inspekcijama, ali poznavaoci prilika u toj oblasti nisu jedinstveni oko modela reforme. Da li 33 inspektorata objediniti u generalni inspektorat ili ih ostaviti u okvilju ministarstava ili samo informaciono povezati? I strani i domaći investitori tvrde da sadašnji sistem unosi neizvesnost u poslovanje zbog velikog broja propisa, preplitanja nadležnosti inspektora, neujednačenog izricanja kazni, ali i činjenice da niko ne kontroliše kompanije u sivoj zoni. Što se tiče naših nadležnosti, trenutno postoji samo preklapanje nadležnosti po osnovu primjene jednog jedinog zakona, to je zakona o hemikalijama i biocidima, gde smo mi vrlo uspešno upravo kroz podršku koju smo preko USAID-a dobili vezano za podršku zajedničkim kontrolama tamo gde nam je isti target, a to je kontrola hemikalija, radili istovremeno kao 3 nadležne istovremene inspekcije, tržišna inspekcija, sanitarna inspekcija i ekološka inspekcija. Na skupu posvećenom reformi inspekcije neophodnost novog zakona se pravda i time da ćemo dobiti modern i transparentan rad ovih službi. Neophodno je povezati sve inspekcijske službe, uspostaviti koordinaciju među njima kako bi se smanjile regulativne prepreke i zaštitio sam biznis. Povećanjem efektivnosti i efikasnosti pravosuđa i javne uprave ima značajnu ulogu u ostvarenju i drugog pomenutog prioriteta Vlade, u stvaranju boljeg i povoljnijeg poslovnog okruženja. Uređenje oblasti inspekcijskog nadzora u mnogome doprinosi ostvarenju pomenutih prioriteta. Što se tiče pravne države i vladavine prava, regulisanje ovog pitanja osiguraće poslovanje po propisima, omogućiti delotvorniju borbu protiv korupcije i poboljšati regulatornu politiku. Problem je različito tumačenje propisa koje potvrđuje i podatak da se samo 15% privrednika izjasnilo da postoji partnerski odnos sa inspektorima koji vrše nadzor. Kaznena politika neka je saterala u zonu upravo sive ekonomije. Nema reforme, sveukupne reforme o kojoj pričamo bez reforme inspekcije. Privrednici, vidjeli smo šta, odsustvo adekvatnog i kvalitetne inspekcijske kontrole, odnosno čitavog mehanizma u sistemu kontrolisanja i ispitivanja kod kvaliteta, ovo je bilo kvaliteta proizvoda, može da prouzrokuje u prethodnom periodu i to potvrđuju i stavovi privrednika. Prema predlogu, problem kazni će biti rešen omnibus zakonom koji omogućava inspektorima kažnjavanje na licu mesta. Primedbe inspektora sa druge strane se uglavnom odnose na dužinu trajanja postupka, mogućnost zastarelosti i niske kazne. Trenutno u prekršajnim sudovima iz oblasti inspekcija sa izuzetkom carina i deviznog inspektorata nalazi se 15,3% predmeta sa tendencijom rasta. U Srbiji prekršajni sudovi obraćaju naročitu pažnju na ove predmete, svesni činjenice da oni utiču na privredne tokove u Republici Srbiji. Ono što je ključno, a to je da ti predmeti, odnosno u tim predmetima postoje problemi koje je evidentirala inspekcija rada, evidentirali smo mi. Iz tog razloga je prilikom izrade novog zakona o prekršajima osnovne primedbe koje su dali inspekcijski organi, odnosno ministarstva koja praktično vrše nadzor, su usvojene, tako da su rokovi kako za pokretanje prekršajnog postupka, tako i za samo vođenje povećani. Oni traju od ranijih godinu dana, sada 2, odnosno za vođenje u apsolutnom iznosu to su 4 godine. Profesor Pravnog fakulteta u Beogradu Dobrosav Milovanović nije odbacio prednosti objedinjavanja inspekcija koje kontrolišu privredne subjekte, ali je istakao da ne znači da bi taj model bio dobar za druge oblasti. Na skupu je predstavljeni model Generalnog inspektorata jedinstvenog informacionog sistema u Republici Srpskoj koji omogućava kompaniji da na sajtu proveri šta inspektor kod njega kontroliše. Ipak, skup nije pokazao jedinstvo po pitanju centralizacije sistema. Posle ove priče